festival će, kako najavljuje turistička organizacija Crne Gore, uskoro postati jedna od najpoznatijih i najposećenijih mediteranskih destinacija. Grad Tivat svojim turistima od ove godine nudi i ekskluzivni hotelski kompleks i marinu najviših svetskih standarda, Porto Montenegro. Brodovi nam dolaze iz Meksika, iz Dalekog istoka, širom Evrope, Francuska obala, Italije i tako dalje, jer Crna Gora ima tu konkurentnu prednost da nije dio Evropske unije, tako da imamo vrlo povoljne nautičke takse, takse koje nautičari i vlasnici brodova plaćaju kada dođu u Crnu Goru, koje su značajno niže od taksi u Italiji ili Francuskoj. Hotel Regent Porto Montenegro je hotel u ovoj marini koji za sada privlači najveću pažnju javnosti. Prostire se na gotovo 20.000 kvadrata, a vredan je više od 50 miliona evra. Ima 35 soba i 45 apartmana, uključujući 4 luksuzna penthausa na poslednjem spratu. Sam hotel je dizajniran i našu inspiraciju, arhitekte su našli inspiraciju u uticaju Venecije na ove prostore koja je bila prisutna ovdje oko 400 godina, tako da se sam hotel jako lijepo uklapa u okruženje. Iz turističke organizacije Crne Gore posebno ističu da pored luksuznih hotela na Crnogorskom primorju imaju i veliki broj manjih hotela sa cenama pristupačnim za svačiji standard.